Muzej Ponišavlja priprema se za najvažniji projekat, digitalizaciju arhivske građe. Saša Jovanović, direktor muzeja, kaže da je digitalizacija značajna jer će na taj način postavke i aktivnosti biti približnije građanima. On još kaže da digitalizacija podrazumeva nove programe kao i obuku zaposlenih. Krenut će se u toku ove godine, kad će sve da se završi još niti ja niti oni znaju, ali jednostavno to je jedan posao koji je na državnom nivou, koji mora da se uradi i koji kreće ove godine. Vidjet ćemo o tom potom, kažem, i ti novi softveri su urađeni u svim sferama života, to ide u muzeju, nećete više morati, ako želite da vidite neki muzej, da i fizički budete tamo, bit će to virtualni muzej sa postavkama, sa svim predmetima, ono što vas interesuje. U ovoj godini u planu je realizacija nekoliko značajnih projekata. Za neke projekte pripreme su već počele. Jedan smo već poslali sa jednim zajedno sa gradom. To je projekat Gradovi u fokusu. Tu se skupljaju više projekata, pa grad konkuriše, ima tu i jedan naš. U toku je sad i konkurs Ministarstva kulture koji traje do kraja februara. Nadam se da ćemo tu bar jedan ili dva projekta da pošaljemo. U proteklih 6 godina Muzej Ponišavlja realizovao je 14 projekata u vrednosti od oko 10 miliona dinara.